Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za petak 20. septembar. Moje ime je Marija Nikolić. Kao što je bilo najavljeno, juče je počelo uklanjanje drvoreda u Francuskoj ulici u Palanci. Ovi radovi obavljaju se u okviru projekta rekonstrukcije državnog puta Smederevska Palanka – Velika Plana, koji uključuje i sanaciju 3,5 km ulica kroz naš grad, od skretanja za Kiseljak do raskrsnice za Cekić Brdo. Kolovoz i trotoari biće rekonstruisani u ulici Josefa Šulca, Prvog srpskog ustanka, Đoke Pavlovića, Francuskoj i Glavaševoj. Akcija besplatnih preventivnih pregleda, koja je u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije kao najefikasnijeg načina brige o sopstvenom zdravlju, sprovodi i Ministarstvo zdravlja, nakon letnje pauze biće nastavljeno u nedelju, 22. septembra, od 8 do 16 časova, u zdravstvenim ustanovama širom zemlje. Tom prilikom svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja moći će da obave ultrazvuk abdomena, tumor markere, ORL preglede, izmere krvni pritisak i šećer u krvi. Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka NURDOR i ovog septembra organizuje humanitarnu akciju pod nazivom Pruži korak. Akciju su i ove godine realizovali dvoje najboljih prijatelja Tamara Klarić i Bogdan Stevanović, koji su krenuli peške iz Niša do Beograda. U drugoj poredu humanitarnoj šetnji Pruži korak, čiji je cilj prikupljanje novca za izgradnju nove roditeljske kuće u Beogradu, koju gradi Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka. Inače, ovu akciju mogu da podrže svi građani instaliranjem aplikacije Pruži korak na mobilne telefone, koje će meriti vaše korake i konvertovati ih u dinare, a sumu koju na taj način prikupite NURDOR-u će u vaše ime donirati kompanije. Jedan od vodećih domaćih stručnjaka iz oblasti meteorologije i klimatologije, dr. Vladimir Đuđević, održat će utorak 24. septembra sa početkom u 19 sati u koncertnoj dvorani Centra za kulturu Smederevo predavanje Kako razumeti klimatske promene. Program će zainteresovane upoznati sa transformacijama u kompleksnom klimatskom sistemu zemlje, u čijem proučavanju i praćenju nauka obraća pažnju na procese koji pripadaju atmosferi, okeanima, zemljištu i ledenim masama. Povodom značajnog jubileja 70 godina košarke u Palanci, lokalna samouprava i košarkaški klub Mladost organizuju veoma kvalitetan turnir, koji će biti održan u petak i subotu 20. i 21. septembra u hali osnovne škole Vukaradžić. Učesnici su to prvoligaša OKK Beograd i Dunav iz Starih Banovaca i drugoligaša Radnički iz Kragujevca i domaća Mladost. Nakon vedrog i hladnog jutra očekuje nas sunčan, ali hladan dan. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 19 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.